Ovogodišnji osmi Beogradski atletski miting, svrstan je među pet, odnosno šest dvoranskih mitinga na svetu, rekao je predsednik Srpske atletike Veselin Jevrosimović. Učestvuje preko 150 atletičara iz 37 zemalja, od čega će naših atletičara biti 30. Želim da se zahvalim pre svega svima koji su pomogli održanje ove manifestacije, koje je svetska atletika kategorisala na petom, šestom mestu najvećih indoor mitinga na svetu. Naglasio je da se ova manifestacija ne bi mogla držati bez pomoći Ministarstva omladine i sporta i grada Beograda. Gradski sekretar za omladinu i sport Nikola Penić rekao je da su gradski čelnici odlučni u nameri da pomognu srpsku atletiku, što su pokazali novčanim sredstvima uloženim u organizaciju takmičenja. Beograd je inače grad bogate sportske istorije, što i sami znate. U tu bogatu sportsku istoriju sasvim sigurno upisane su i dva evropska prvenstva, čiji smo bili organizatori poslednjih 10 godina, i poslednje veliko svetsko dvoransko prvenstvo, čiji smo organizatori bili u februaru mesecu prošle godine. Direktor mitinga Predrag Momirović rekao je da je beogradski miting dobio oznaku Silver kao jedan od najvećih svetskih mitinga. World Indoor Tour u ABA federacija koja broji više od 20 zemalja, da ni jedna druga federacija nema. Znači, Srbija i Beograd su jedini koji imaju ovakav miting sa ovom oznakom. Silver znači za sportiste da će na ovom mitingu dobiti veliki broj poena koje će im pomoći da takmiče na velikim evropskim i svetskim takmičenjima. Zato imamo i veliki broj prijavljenih, znači to su rekordne brojke, preko 150 učesnika, imamo 15 disciplina. Momirović je istakao da je zbog zemljotresa u Turskoj balkanski šampionat za seniore mora da bude otkazan, a da je Srpski atletski savez pomogao i pozvao sve najbolje sportiste iz tih federacija da se prijave, ne bili uspeli da ostvare norme i plasiraju se na evropsko prvenstvo u martu. Srpski reprezentativac u bacanju kugle, Armin Sinančović, je zadovoljan sa rezultatom i nastavlja pripreme za evropsko prvenstvo. Zadovoljstvo mi je bacati pred našom publikom. Sigurno da nisam spreman sada, kako se nadam da ću biti u početku marta na evropskom prvenstvu. Danas je bio solidan i jako dobar, u stvari, rezultat 20-81, jako dobra konkurencija na mitingu i veoma sam zadovoljan svojim rezultatom. Evropsko atletsko prvenstvo održat će se od 2. do 5. maja u Istanbulu 2023. godine.